Državna izborna komisija usvojila je prigovore Demokratske partije socijalista i ponovo naložila opštinskoj komisiji u Kotoru da donese rješenje o ponavljanju izbora na biračkim mjestima Prčan i Mirac. Ipak malo je izvjesno da će do toga sada doći, pošto ni u prethodna dva navrata nije bilo većine za to. Da Kotor živi šavnički scenario doprinio je i nefunkcionalan Ustavni sud, odnosno izjednačen broj glasova na žalbe nosioca Koalicije demokrata i Pokreta Evropa Sad Vladimira Jokića. Sve bi mogao da riješi sedmi Ustavni sud iako ga nema, a kada će biti izabran ne zna se. Njega bi trebalo da predloži Ustavni odbor koji isto tako ne funkcioniše jer je predsjednica tog tijela Simonida Kordić postala ministarka. Opozicija za sve krivi aktualnu vlast. Njima odgovara šavnički scenario ili sada kotorski, gdje god oni ne mogu zasigurno formirati vlast. Dakle, ovo je zaista jedna tragična situacija. Iz redova parlamentarne većine nezvanično saznajemo da ni oni ne znaju kada bi mogao da se za početak deblokira rad Ustavnog odbora izborom njegovog čelnika, koji treba da zakaže sjednicu na kojoj bi se raspravljalo o ovom pitanju. Partije većine navodno pregovaraju oko toga kome će pripasti ova pozicija. Nemamo izbora predsjednika Ustavnog odbora zbog toga što mislim da je i ta pozicija veoma važna pojedinim akterima vladajuće većine, jer na toj poziciji treba da imaju podobnog čovjeka koji će spremno ući u sve one najavljene izmjene Ustava u dijelu dvojnog državljanstva i službenog jezika, što je naravno nedopustivo i zašto je opozicija kazala da je ona tačka preko koje sigurno nećemo dozvoliti da vladajuća većina pređe. Kada smo imali jednu paradoksalnu situaciju da je aktuelna ministarka bila i predsjednica tog odbora, to vam dovoljno govori da je namjera bila da se taj odbor unizi, da se skupština unizi i da ne dođemo do rješenja. URI smatraju da je parlamentarna većina propustila dobre prilike da kompletira Ustavni sud, a novi oglas nadležni odbor ne raspisuje gotovo 3 mjeseca. Prethodno na sjednici 30. jula nijedan kandidat nije dobio većinu glasova potrebnu da na mjestu sudije Ustavnog suda zamijeni Milorada Gogića, koji je otišao u penziju.